Pilot koji je upravljao avionom nije bio adekvatno obučen. Posada nije izvršila adekvatnu pripremu za let. Tokom leta su ignorisali instrumentalna upozorenja o niskoj visini letenja. Nisu se preusmjerili kada su dobili informaciju o lošim vremenskim uslovima. Avion je bio i loše održavan. Navodi se u konačnom izvještaju komisije koja je istraživala okolnosti pada aviona makedonske delegacije. Posada aviona koji se 26. februara 2004. godine srušio u blizini Mostara napravila je 7 grešaka koje su direktno uzrokovale nesreću, a u izvještaju su identifikovani i brojni drugi propusti koji su u nizu doveli do tragedije. Nisu održavali horizontalni let kad su došli na najnižu tačku na koju mogu da dođu. Zbog te greške, zbog toga neodržavanja horizontalnog leta, znači horizontalni, on je oscilirao po putanji i u tom osciliranju zakačuje zemlju i desila se katastrofa. Evo onog puta, evo mjesto desa, evo onog jarbola. Evo, tu smo mi samo malo bočno, ali znači, evo vidite visine. 1810 fita i mi prolazimo. Sve ove velike zakupljene nesreće koje se desi, odnosno gdje je human faktor, gdje je ljudski resurs, uglavnom fokus je na tome da ne postoji sistem. To je takozvani model švicarskog sira. Imate više grešaka koje se akumuliraju jednog dana kad prođe jedan zavad prolazni, desi se nesreća. Izvještaj stručne komisije bit će u cijelosti objavljen na internetu, a predan je i pravosudnim organima u našoj zemlji i u Makedoniji, na osnovu čega se može utvrditi i krivična odgovornost za propuste koji su doveli do ove tragedije.